Dobar dan, danas ćemo se baviti perspektivom, pa ćemo se za početak zapitati šta ta riječ znači. Sigurno ste čuli da neko kaže iz moje perspektive to izgleda. Time zapravo želi reći iz mog kuta gledanja, jer perspektiva je upravo to, način na koji nešto gledamo. Ili, kada govorimo o likovnoj umjetnosti, način na koji nešto prikazujemo. Ili još uže gledano, na koji način prikazujemo trodimenzionalni prostor na dvodimenzionalnoj plohi. Kroz povijest se prostor na slici prikazivao na različite načine i uvijek je održavao duh vremena. No način na koji mi danas najčešće prikazujemo prostor počeo se koristiti u 15. stoljeću u razdoblju renesanse. Tada su ljudi počeli prikazivati prostor onako kako ga čovjek vidi u svom oku, odnosno iz svog kuta gledanja. Pogledaj u fotografiju i zamisli da stojiš na mjestu gdje je stajao fotograf. Razmisli, jesu li svjetiljke koje vidiš jednako velike u stvarnosti? Znamo da jesu, ali kada ih gledamo, vidimo ih različite veličine. Onu koja nam je bliže vidimo kao najveću, a zatim se veličina svjetiljaka smanjuje. I to pravilno, smanjuje se proporcionalno udaljenosti od našeg oka. Promotri još jedan primjer. Pogledaj što se dešava sa prugom i peronom, kako izgledaju na fotografiji. Znamo da su tračnice u stvarnosti paralelne, no ovdje ne izgledaju tako. Izgledaju kao da se približavaju. Razmak među njima se smanjuje, a one nam izgledaju kose. Kada bi ih produžili, spojili bi se u jednoj točki. Na isti način se u našem pogledu deformiraju i druge ravne linije i sve one se spajaju u jednu središnju točku koju nazivamo točka nedogleda ili očište. Njeno mjesto na slici ovisi o mjestu na kojem stoji promatrač. Fotograf koji je snimio ovu fotografiju stajao je na sredini. I zato se očište nalazi u sredini fotografije, a linija horizonta prolazi kroz njega. Svega što smo vidjeli, jasno je da je moguće matematički izračunati koliko nam veliko izgledaju predmeti ovisno o našoj udaljenosti od njih, te možemo izračunati koliko će nam koja ravna linija izgledati nakošena. Upravo zato što sve udaljenosti i skraćenja možemo matematički izračunati te ih nacrtati u geometrijsku šemu, tu perspektivu nazivamo geometrijska ili linearna perspektiva. Zakonitosti linearne perspektive najjasnije uočavamo kada gledamo hodnik, cestu, prugu ili neki drugi izduženi, otvoreni ili zatvoreni prostor. Možemo uočiti da linije koje su vodoravne izgledaju koso, a one koje su okomite ostaju ravne. Kao što smo već prije rekli, ove zakonitosti otkrili su umjetnici renesanse i koristili su ih u svom prikazu prostora. Oni su konstruirali geometrijske mreže koje su im pomagale da što bolje prikažu dubinu prostora. Što misliš kako je izgledala mreža koju je koristio umjetnik Paolo Uccello kada je slikao svoju sliku? Gdje se nalazila točka nedogleda, a gdje linija horizonta? Koje sve linije su mu pomagale da bi konstruirao prostor? Pokušaj i ti crtati na takav način. Iskoristi zakonitosti linearne perspektive kako bi prikazao sobu kakvu želiš imati. Za početak, konstruiraj geometrijsku mrežu. Sjeti se pravila koje si naučio. Prvo po sredini papira nacrtaj liniju horizonta. Zatim u sredini označi točku nedogleda. Povuci dijagonalu koja povezuje točku nedogleda sa sva četiri ugla papira. U mrežu ucrtaj pravokutnik
čije stranice su paralelne s rubom papira. Dodaj još nekoliko linija koje spajaju točku nedogleda te gornji i donji rub papira. Dodaj linije koje su paralelne sa rubom papira. Nacrtaj ih tako da se razmaci između njih smanjuju kako se približavaju pravokutniku koji si nacrtao u sredini papira. Na taj način ćeš dobiti gušću mrežu koja će ti kasnije pomoći u preciznijem crtanju. Kada si završio, razmisli o svojoj sobi. Kako izgleda sada, a kako bi želio da izgleda? Zamisli da ju možeš urediti kako želiš. Bi li želio imati drugačiji krevet, veće prozore, drugačiji tepih ili neke sasvim druge stvari? Sobu koju si zamislio, nacrtaj pomažući si mrežom koju si nacrtao. Uzmi pauz papir i stavi ga preko mreže, te na njemu prikaži svoju zamišljenu sobu, kao da ju gledaš naslonjen na sredinu jednog zida. Po završetku rada, odvoji svoj crtež od mreže, promotri ga i razmisli. Je li postignut dojam dubine prostora? Jesu li predmeti koji su bliže promatraču prikazani većima od onih koji su dalje? Jesu li linije poda te rubovi predmeta i zidova koji su vodoravni prikazani koso, a rubovi predmeta i poda koji su okomiti prikazani ravno? Je li poštivanje pravila linearne perspektive doprinijelo da tvoja prikazana zamišljena soba izgleda onako kako si želio? Nadam se da ćeš uživati u ovom zadatku. Srdačan pozdrav i hvala na pažnji.